Milorad Dodik izjavio, Republika Srpska je nastala prije Bosne i Hercegovine. Upitan da prokomentariše čestitku koju mu je povodom 1. marta uputio SDP Bosne i Hercegovine, Dodik, koji je i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, ocijenio je da su time pokušali da se našale i da budu cinični. Jasan pokazatelj da je Republika Srpska nastala prije Bosne i Hercegovine jeste i činjenica da Bošnjaci proslavljaju svoj praznik nezavisnosti tek 1. marta, a Republika Srpska svoj dan 9. januara, rekao je večeras u Beogradu član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. To što oni, taj svoj praznik, koji mi ne prihvatamo, proslavljaju 1. marta, a mi proslavljamo 9. januara, znači da je Republika Srpska nastala prije Bosne i Hercegovine i da je na kraju te 1995. godine unijela svoju teritoriju i svoj politički sistem u Bosnu i Hercegovinu. Zato u članu 3 Ustava Bosne i Hercegovine piše da je ona sastavljena od dva entiteta, Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, rekao je novinarima Dodik, prenosi Srna. Upitan da prokomentariše čestitku koju mu je povodom 1. marta uputio SDP Bosne i Hercegovine, Dodik, koji je i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, ocijenio je da su time pokušali da se našale i da budu cinični. Kao što mi je američki predsjednik Donald Trump uputio čestitku negdje u novembru za neki praznik Bosne i Hercegovine, ja sam odgovorio da to nije moj praznik, a evo i njima odgovaram, to nije moj praznik, istakao je Dodik. On je naglasio da to nije njegov praznik, da to može da bude praznik Bošnjaka, ali da sigurno nije praznik Bosne i Hercegovine. 1. mart nikada neće biti praznik Srba. To je za nas sinonim stradanja i mislim da su pokvareno pribavili taj praznik u nastojanju da nama nametnu svoju istinu i svoju priču o stradanjima u Bosni i Hercegovini, kaže Dodik. U dijelu Federacije Bosne i Hercegovine sa većinskim bošnjačkim stanovništvom 1. mart se obilježava kao Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, dok se ovaj datum u Republici Srpskoj ne slavi. Srbe u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini 1. mart podsjeća na nelegalni referendum o nezavisnosti Bosne i Hercegovine sproveden 1992. godine na koji većina Srba nije izašla i na kojem su preglasani od druga dva naroda, Bošnjaka i Hrvata. Istog dana su muslimanski ekstremisti ubili srpskog svata ispred stare pravoslavne crkve na Baščaršiji u Sarajevu, što je za mnoge bila najava početka rata u Bosni i Hercegovini.